U nedelju 24. maja u svečanoj sali osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava održana je još jedna redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Mesnog odbora Crvenog krsta Nova Pazova i Zavoda za transfuziju krvi Srbije. Zabeležen je uobičajen odziv davaoca, prikupljeno je 73 jedinice krvi. Mesni odbor Crvenog krsta Nova Pazova se zahvaljuje svim davaocima. Od ponedeljka 25. maja podzemni kontejneri u centru Nove Pazove zvanično su u funkciji. Kontejneri nisu mogli da se koriste zbog problema nabavke specijalnog vozila za pražnjenje, a ovaj problem je rešen nakon tenderske procedure. Što se tiče samog problema sa vozilom za pražnjenje ovog kontejnera, to je rešeno, bilo je na javnoj nabavci i opremljeno jedno je vozilo sa kranom koje će u narednom periodu prazniti ove kontejnere. Četiri nova podzemna kontejnera imaju kapacitet kao 16 starih modela kontejnera. Tehnologija i konstrukcija kontejnera je takva da je onemogućeno isparavanje neprijatnih gasova i na temperaturama od preko 40 stepeni. Fudbaleri Radničkog poraženi su na gostovanju u Vršcu rezultatom 3-2 u okviru utakmice 28. kola Srpske lige Vojvodina. U sredu 27. maja od 17 časova ove dve ekipe ponovo će odmeriti snagu u Novoj Pazovi, ali ovoga puta u okviru utakmice osmine finala Kupa Vojvodine. Pozivamo sve navijače da dođu i podrže naše fudbalere. Rukometašice Mladosti pobedile su u Prokuplju ekipu Topličanin rezultatom 29-28 u okviru utakmice 7. kola mini prve lige Srbije. Nakon 7 odigranih kola na tabeli su se izdvojile 3 ekipe koje će se boriti za ulazak u Super A ligu. Sloga i Kučevo dele prve dve pozicije sa po 12 bodova, na trećem mestu je Pančevo sa 10 bodova, dok su naše devojke na četvrtom mestu sa 6 bodova, na petom mestu je Bor sa 4 boda, a šesto i sedmo mesto dele Topličanin i Metalac sa po 2 boda. Već u sredu novopazovački tim očekuje utakmicu u Boru, a za vikend u Novu Pazovu dolazi ekipa Kučeva. Šahisti Mladosti iz Nove Pazove zabeležili su treći uzastopni nerešen rezultat i treći bod u okviru trećeg kola Vojvođanske lige Srem. Ovog puta novopazovački tim ravnopravno se suprotstavio dosadašnjem lideru prvenstva ekipi Radničkog iz Šida. Narednog vikenda Šahisti Mladosti gostuju u Banoštoru. Karatiskinje Mladosti osvojile su 8 medalje na prestižnom međunarodnom turniru Dunav Cup Novi Sad Open 2015, koji je održan u nedelju 24. maja u sportskoj hali u Futogu pod pokroviteljstvom Karate Federacije Srbije, Karate Saveza Vojvodine i Karate Saveza Novog Sada. U jakoj konkurenciji takmičara iz 6 zemalja novopazovačke karatiskinje bile su među najuspešnijima. Tihono Vanja osvojila je prvo mesto u borbama i drugo mesto u katama, dok je Smiljanić Bojana osvojila 2 srebrne medalje u ovim disciplinama. Ženska ekipa bila je najbolja u katama, a medaljama na borilištu su se okitile i Marinković Jana koja je osvojila srebro, kao i Milinković Milica i Kalinić Jana koje su osvojile bronzane medalje. Do četvrtka nas očekuje nestabilno vreme, oblačno, sveže i mestimično sa kišom i grmljavinom. Duvaće slab do umeren jugozapadni vetar, najviša dnevna temperatura 18 stepeni, od petka toplije.